Sebastian Desmaines, c'est mon nombre. نقول فوقدنا هنا فوقدنا طائف محمد صلى الله عليه وسلم odlučio se, odnosno naredio je da se pripremaju u pohod na Tebuk. Ova bitka se također naziva Ma'reketul Usre zbog toga što se desila, odnosno što je došla ili pripremljena pokrenuta u vrijeme jake toplote, većine. Zatim u vrijeme kada su plodovi već bili dobro sazrli, kada je hladovina već bila dobro debela, kada je ljudima bilo plaho teško da izađu iz svojih kuća i vrtova pa da krenu borbu. Dakle, desila se u Ređepu 9. godine po Hidžri. Nijednu bitku Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije pojasnio ashabima, da kaže idemo tu i tu, napadamo tog i tog i tako dalje, nego samo na redu se pripremi, krenuli bi, a onda kad bi došli na mjesto gdje bi trebala bitka se desi, obavijestio bi ih o pojedinostima, osim u ovoj bitci. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao ljude, sakupio ih i onda im objasnio da idu pohod protiv Rimljana, zatim da je put dug, da je težak, jel, nesnosan i tako dalje, da se pripremi. Tada se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem obratio Džedu ibn Kajsu. Sjećate se ko je Džed ibn Kajs? Zašto njegov ime podao? Hoće vam to ispiti, neće vas mašati. Kad su davali priseg u Bejatu, Redvan, svi su dali priseg osim Džeda ibn Kajsa, sakrio se iza Devi. Spomenuli smo to onako usput, ako se sjećate. Pa je rekao Allah, poslanik sallallahu alaihi ve sellem, ja Džeddu, odnosno o Džeddu, Džed mu je ime, a Džed u arapskom je djed, hoćeš li ove godine krenuti na Benu Esfar? Arapi nas nazivaju Benu Esfar ili sinovi žutih. Zato što su tadašnji, jel, postojeći narodi od Rimljana, očigledno bili plavi, jel, ošli su na ovom hadisu. Ili zbog boje kože. Pa je rekao Allahu poslaniče, dozvoli mi i nemoj me stavljati na smutnju. Tako me Allaha moj narod zna da ja se ne mogu strpiti kad su pitanje njihove žene. I ja se bojim da ne padnem u smutnju kada ih vidim da se neću strpiti. Pa je Allahu poslaniče sada se okrenuo od njega i kaže, dozvolio sam ti. To jest, pustio sam ti. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala objavio i od njih ima oni koji govore, dozvoli mi i nemoj me stavljati u smutnju, zar nisu u smutnju pali, a džehennem je oko obavijen oko kafira. Kao što je bilo poznato u svim bitkama, munafici su imali veliki uticaj, odnosno uvijek su pokušavali da jednu skupinu ljudi odvrate od pohoda. Vi sjećate u bitci kako je bilo na Uhudu, kad su se 300 i više njih vratili su se na domak, kad su krenuli na domak Uhuda, vratili su se nazad, nisu se htjeli boriti. I u svim drugim bitkama koje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vodio sa ashabima. Tada su munafici rekli zbog čestine vrućine, la tenferu fil har, nemojte kretati po jakoj vrućini. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala objavio i kažu, nemojte kretati po vrućini, reci, džehennemska vrućina je mnogo žešća, samo da su oni shvatali. Dakle, nisu shvatali šta ih čeka na onome svijetu. Zašto? Jer pojam džihada nije malehna stvar. Da bi se čovjek najlakše riješio grijeha je džihad, odnosno šehadet. Kod prvog, odnosno kod uboda, eventualno kod pogotka, metka i slično, ne osjeti ništa, osim kao što je ubod pčele, odnosno ubod muhe. Drugo, ono što je šahidu dato od kerameta, kod prve kapice krvi, oprosti vam se svi grijesi, osim čega? Dugova. Dugovi se ne oprašte. Osim duga. I tako dalje. Od onoga što smo spominjali za pojedine sahabe, kako su im huri dolazili, da su još prije nešto su bili ukopani, tako dalje, pa koliko huri ga čeka tamo i
njegova porodica se uzme 70 ljudi iz svoje porodice, zatim ko su ti ljudi, dakle, tako dalje, tako dalje. Od kerameta, odnosno od položaja koje Allah subhanahu wa ta'ala pripremio za one koji presele na njegovom putu. Zato im Allah, dakle, nastavljajući u drugom ajetu kaže فَلْيَدْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Neka malo, nek se malo ismiju, ali neka puno plaču kao nagrada za ono što su zaslužili. Kao munafici. Do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je doprla vijest da se munafici okupljaju u kući Suvejlima, koji je bio jevrij. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Talha ibn Ubejdullaha sa skupinom ashaba i rekao, zapalite kuću. Oni su bili munafici, su bili unutra i pozivali su druge među ashabima i munaficima. Odvraćali ih od džihada i govorili im šta? Nemojte kretati po ručju. Onda Muhammed se naređuje Talhi ibn Ubejdullahu da spali kuću. Kako se zvala na čije kuće? Kuća od Suvejlima, Suvejlima. Ibn Hišam kaže, pa je Dahak ibn Halife skočio kroz stražnji zid kuće, pri tom prilikom je slomio nogu. To je jedan od munafika. Kažem, bitka se također zvala Ma'arekat al-Usra, ali teška bitka. Muslimani su bili u oskudici i tada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pozivao na pripremu. A šta je bilo potrebno za pripremu? I metak. Da dadne ko šta više može u pripremi muđahida na Allahovom putu. Pa je Osman ibn Affan radijallahu anhu dao 1000 zlatnika za pripremu vojske na Tebuku. Allah sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Allahu budi zadovoljan sa Osmanom, ja sam zadovoljan sa njim." Allah budi zadovoljan sa Osmanom, ja sam zadovoljan sa njim. Još jedan odgovor, kome? Šijama. Neprijateljima ove vjere šijama, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem molio, a bilo je primjera i Ebu Bekru i Omeru, inšala spomenut ćemo još nešto i do samog kraja, o važnosti i muhađira i ensarija. Ali među ashabima bilo onih koji nisu mogli da se pripreme za bitku. Nisu imali ništa. Kao što je bio Salim ibn Umair, Ulbe ibn Zaid, Ebu Lejla Abdurrahman, Amr ibn Hammam i mnogi drugi, siromasi. Česti, Marisa. Pišeš ti. To će ti ovo ispiš. Hvala? Pametni pišu. Došli su kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i rekli su, Allahu poslaniče, nemamo ništa što bi se pripremili za džihad. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nemam nija da vas pripremim. Pa se okrenuli plačući. Bilo im je žao što nisu imali na čemu niti da uzjašnju da ponesu kao oružje, da se obuku, ništa nisu imali. Razlika odnosno na one munafike i današnje munafike današnjeg vremena koji bježe i okreću se od polja džihada, s druge strane ne puštaju oni koji se bore na Allahovom putu da se bore na Allahovom putu, nego koriste sva sredstva pomažući nevjernicima, uzmajući nevjernike za prijatelje, u borbi protiv koga? Protiv onih koji se bore za Allahovu vjeru. Pa ih nazivaju haridžijama, nazivaju ih tekfirijama, ne znam, tako dalje, tako dalje. Iako u njima ima svojstava od toga. Ali, problem je u nama, što mi sjedimo u toplim sobama i pričamo o ljudima koji su čečeni na minus 30 ili 40. To je belaj. Bilo bi poenta da čovjek se spremi, pa ode u Čečen i kaže, znate šta, vi niste u pravu, vi se ne borite osim rad toga, vaš ti je svaki vaš, i da sa njima raspravlja na bojnom polju, da im to kaže. Ali sjed tu fotelj, u džami, mešdžidu, kuću, divani i tako dalje, i raspravljate o njima, nemoralno je. Ne da je neprihvatljivo, nego je nemoralno, nemoguće o njima raspravljati. Isto tako kad se radi o ljudima koji se bore na lavom putu u Afganistanu, koji se bore u Iraku i tako dalje. Iako čovjek ne može pohvaliti sve njihove postupke, ima pogrešnih postupaka, ali ne boga mi da ih čovjek napada dok on sjedi udobno, a oni tamo krvare i
kako tvrdi, bori se za umet, bori se za istinu. Jedan od ashaba po imenu Ibn Yamin, naišao je, odnosno susreo je Ebu Lejla Abdurrahmana i Abdullaha ibn Mugafila. Pa je vidio, plaču, kaže, šta plačete? Kaže, Allah poslanik krenuo je na Tebuk, a mi nemamo ništa da se pripremimo. On ih je pozvao, pripremio ih je, dao im je jednog mužjaka deve, pa su se mijenjali. Nekolicinu vremena jahao bi jedan, pa bi onda drugi, a ovaj drugi pješačio i tako dalje. Vam je poznato u suri Tevbe, a bit će šala spomena na kraju priče o pohodu, da je bilo među ashabima i onih koji su zaostali, ali nisu spadali među munafike. Govorit će vam inšallah na kraju ove priče. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Medini je ostavio Aliju ibn Abi Taliba kao namjesnika. Pa su munafici rekli, nije ga ostavio osim što je njemu teško da ga vodi sa sobom i nije ga ostavio osim što se Alija boji. Dakle, munafici su potvrali Aliju. Alija se pripremio, uzjahao i za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, Boži poslaniče, munafici tvrdi da sam ja ostao iz straha i zato što je tebi teško da me vodiš sa sobom. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, lažu, ostavio sam te zaradi razloga što sam te ostavio za sebe. A to jeste da čuvaš mene, odnosno moju i svoju porodicu. Zar ti nije drago, zar ti nije drago, Alija, da budeš prema meni isto ono što je bio Harun prema Musa'u ili odnos Haruna do Musa'a. Osim što posle mene vjerovjesnika nema. Međutim, šije ne govore ovaj, odnosno ne priznaje ovaj nastavak, pa kažu izmišljen je nastavak, nije vjerodostojan, potrula ga je Mevije, potrula ga Buharija, potrula ga ovaj, onaj, tako dalje. Nego je Alija trebao da naslijedi vjerovjesništvo od Muhammeda, iako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže ila innehu la nabije ba'di, osim što posle mene nema vjerovjesnika. Alija se vratio u Medinu, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastavio sa svojim putovanjem. Zatim ashaba je bilo, kažemo, oni koji su ostali nisu spadali u munafike, kao što je bio Ebu Hajseme i Umeir ibn Mehr. Ebu Hajseme bio je ugledan i bogat čovjek, imao je dvije žene, pa su mu oba dvije pripremile hladovinu i hladnu kupku, lijepu sofru i dočekale ga. I on je ušao kod njih. Kaže, šta ste im to pripremile? Kaže, pripremile smo te oba dvije, i kodane i kodane, hladnu kupku, hladovinu, lijepu sofru, tako dalje. Kaže, zar Allahov poslanik na ovakvoj vrućini, gladan, u džihad ide, a da ja sjedim u hladovini, da se brčkam, onda se kupam u hladovini, kaj tako me Allaha neću. Kaže, pa je ustao, pripremio se i krenuo za Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Susreo je Umejra ibn Vehba, pa ga je poveo sa sobom, isti dakle slučaj, pa su sustigli Allahov poslanika. Kada je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, čuo za njega, kaže, to je sigurno Ebu Hajseme. Pa su vidi tako nam Allaha, Boži poslanič, to je Ebu Hajseme. Jer iz daleka su ga vidi, nismo videli lik, dok se približio, kaže, tako nam Allaha, to je Ebu Hajseme. Pa je Allah poslanič sa oselem dovio njemu za dobro. U putu prema Tebuku, naišli su na Hidž, na gradove Hidža. Koji je narod uništen u Hidžu? Nema hođa noćas. Molim? Sad ispade samo oni znaju. Pa ne, učili su. Učili su, a to sam mislio. Nemoj sam, nemoj dirat hođa. Ja sam bio hođa. Dok nisam došao te obi. Narod se muda je uništen u Hidžu. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemojte piti od njihove vode, dakle sa bunareva, sa izvora u Hidžu, nemojte piti tu vodu. Nemojte uzimati abdest sa tom vodom, a ono što ste, kaže, zamijesili od tijesta, nemojte to jesti, nego bacite devama, neka one pojedu. Zatim je zabranio, sallallahu alejhi ve sellem, i rekao, neka niko od vas ove noći ne izlazi
radi potrebi, osim a da povede nekog od prijatelja svojih sa sobom. To jeste, ako neko izlazi, neka izlazi dvojica po dvojica. Svi su se sadržali toga osim dvojica. Jedan je izašao radi nužde, to jest prirodne potrebe. Drugi je izašao zato što mu je odmetnula se deva. Onaj što je otišao radi svoje potrebe, da oprostite, kako se to kaže suprotno od proljeva? Zatvor. Ali skroz se zatvorio. Zatvor u kojem smislu, jest nikako više nije mogao obavljati nuždu. A onaj drugi što je otišao da traži devu, vjetar ga je bacio do plemena Taji. Odnio ga vjetar, daleko od tabora muslimana. Ovaj što je jel, stradu radi ovi svoje potrebe, to je zatvora, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio je pa je bio izličen, a onoga drugog je pleme Benu Taji, vratili su ga Božijim poslanikom, kad se vratili sa bitke, odnosno iz bitke sa Tebuka. Šejh Albani je napisao veoma, veoma korisnu risalu, to jest jednu brošuru u pogledu posjećivanja mjesta ondje gdje su uništeni prethodni narod, posebno oni nad kojima je Allah subhanahu wa ta'ala spustio svoju srđu. Kao što su piramide, to jest faraoni koji su uništeni, kao što je narod Semuda, narod Ada, narod Luta, Sodomi i Gomor i tako dalje. Šejh Albani rahmehullah ta'ala, raspravljajući o toj temi, kaže: velika je greška što danas mnogobrojne muslimanske, jer oni koji su zastupnici, odnosno vlasnici tih firmi, turističkih agencija, tako dalje, muslimani, nude turizam ili pohađanje posjet ovih mjesta. Iako vlade, djelimično ili nikako, ulažu ili ne ulažu napor u tome da obavijeste narod, da se na ta mjesta ne smije, da je haram, strogo zabranjeno. Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: nemojte ulaziti u ta mjesta osim, nemojte ulaziti u kuće onih koji su činili nepravdu, osim ako plače. Dakle, ako čovjek ulazi tamo, ne da namjeri se da turizme da ode, nego ako već prolazi, kao što su on prolazili u bitci na Tebuku, da ulazi sa plačom, šejh Albani kaže, odnosno navodi drugu predaju, ili bar da oplakuju. To jest ako ne može da plače, da glumi da plače, to jest da jeca, odnosno da jeca radi onoga što se njima desilo, izbolje da se ne desi vama, kao što Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, da se ne bi desilo vama ono što se desilo njima. Nažalost, veliki broj pobožnih ljudi kaže: išao sam Kairo, obišao sam piramide, vidio sam gdje su faraoni ukopani. Njemu to ništa ne znači, nije nimalo razmišljao kako je Allah subhanahu wa ta'ala uništio silnike koji su za sebe tvrdili da drugi bogova mimo njih nema, na utubillahi ta'ala. Put je bio težak, toplota, pritisak, nemoć, izgladnjenost, umor i tako dalje. Veliki broj onih koji su krenuli počeli su zaostajati. Njihove ideje su stajale, konjim stajale, nisu mogli nastaviti puta, iznemogli su i tako dalje. Pa bi Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem govorili: taj i taj je ostao iza nas. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: ostavite ga, ako bude dobro, Allah će dati da nam se pridruži. Dakle, ako je dobro da nam se pridruži, Allah će da se pridruži. E to je stvar kadera. To jest puno puta ljudi govore: desno se ovo, ovaj izostao, ovaj nije došao, tako da nisam uspio, nije mu palao da odem. Čovjek ne zna da možda u tom trenutku, odnosno u tom putovanju, to je namjer, dolasku nekoga, Allah subhanahu wa ta'ala uklanja sramotu, uklanja nedaću, uklanja belaj od čovjeka. Možda kad bi ti došli gosti u tom trenutku, a nisu došli, kaže: et ne dođeš, ja pripremio se. Možda bi se nešto desilo što ne bi pasno njima ili tebi. Ili na put nije im auto palo, možda bi se, ne daj Bože, desila saobraćajna nesreća i tako. Dakle, moglo bi se desiti stvari koje ti ne znaš, a voliš da raspravljaš u kader pa kažeš: ja, šta mi se desilo? Ili kad ljudi kažu: da nisam Bog dan to da sam ovo. Dakle, iz tuge prema kaderu. Međutim, ako čovjek kaže nešto o kaderu, u smislu da obavještava, pa se nešto desilo, to ne spada u vrstu zabrane, kao što ovo, kada čovjek kaže da Bog da nisam tu, ne bi se desilo ni tu. Da nije stao ondje, ne bi ga strefio infrakt. Otkud ti znaš da li njega strefio infrakt na vjetrinu, pored tople pećine, to nema nikakve veze. Nego se kaže: došao mu je eđel, odnosno, svi smo Allah, svi se njemu vraćamo. Kada je Ebu Dher el-Ghifari zastao, rekli su: Allahu poslaniče, Ebu Dher el-Ghifari je zastao.
Dakle, klonuo je, odnosno deva mu je klonula. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, pustite ga, ako bude dobro, to je za njega, je za nas, Allah će da nam se pridruži. I Ebu Zer je to čuo, odnosno vidio je da odlaze i da ne obraćaju pažnju na njega. Ebu Zer je fino skinuo opremu sa deve i uprtio sebi na leđa i za poslanikom požurio. Pa kad ga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio, kaže, nek se Allah smiluje Ebu Zeru, sam ide, to je sam je koračao iza njih, sam će umrijeti i sam će biti proživljen na onome svijetu. Abdullah ibn Mesud pripovijeda, kada je Osman protirao Ebu Zera u Rebzu, mjesto dakle u Rebzu, došla je Allahova odredba pa je preselio, a sa njim je ostala samo njegova žena i njegov sin. Kao me približi smrtni čas, kaže on, vas dvoje me pripremite, okupajte i u ćefine me stavite. A onda stanite na raspjeće puteva, dakle glavnog puta. I prva skupina ljudi što naiđe, recite im neka me ukopaju. Jer sin i žena nisu mogli klanjati dženazi. Pa je naišao Abdullah ibn Mesud sa skupinom svojih prijatelja iz Iraka. Kaže, približi se dženazi, odnosno približi se mejtu, odnosno samo Ebu Zeru, do te mjeri da nisu ga maltene ni primijetili, samo što deva nije stala na njega. Pa je dječak rekao, moj mi je babo oporučio da kažem, ovo je Ebu Zer, ashab Allahovog poslanika, pomozite mi da ga ukopam. Pa je, kaže, Abdullah ibn Mesud sišao i plakao i govorio, istinu je rekao Allahov poslanik, sam ćeš ići, sam ćeš umrijeti. I sam ćeš na onom svijetu biti proživljen. Radi Allahu anhu mečbej. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad se približio plemenima na Tebuku, dakle plemenima koji su pripadali Rimljanima, došao mu je Juhna ibn Rouba. Dakle, nije to naziv Johana, kao što postoji ime, nego Juhna ibn Rauba, zatim stanovnici Džerbe i Jedruha. Džerba i Jedruha. Došli su kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zatražili od njega primirje, a zauzvrat su mu dali džiziju. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem napisao im sigurnost, odnosno potpisao im je sigurnosni ugovor. Kaže, dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se napiše, Bismillahirrahmanirrahim. Ovo je sigurnost od Allaha i Muhammeda, vjerovjesnika Johni ibn Raubi, stanovnicima Ejle. Njihove lađe i njihova prevozna sredstva na kopnu i na moru imaju Allahovu zaštitu i zaštitu Muhammeda, vjerovjesnika. Ko bude sa njima od stanovnika Šama ili stanovnika Jemena ili stanovnika mora, odnosno od onih koji budu putovali, koji im nešto učini, neće ga zaštititi njegov imetak. Dakle, koji je napadne, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem će mu odvratiti isto kao što odvrani koga? Benu Fuza. Nego na lijep način, dogovor sa ljudima i nikom nije dozvoljeno da im zabrani vodu, tj. Da ih zabrani se koristi onim što je Allahovoj zemlji. I to je ono što oni ne žele, bilo gdje na kopnu ili na moru. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovim pismom daje im eman, odnosno sigurnost, za uzvrat da plaćaju džiziju, što dokazuje da je islamska uprava ili islamska vlast nikom ne čini nepravdu. To jest i novjercima, šta se nudi? Nudi im se sigurnost, ostavljaju se u svojoj vjeri, ali ako pripadaju, kome? Jevrejima ili kršćanima? Jevrejima i kršćanima. Dok mušicima učenjaci razilaze. Pa kažu, ako se radi o arapskim mušricima, neće se pustiti svojoj vjeri. I drugi kažu, bez obzira o kojim bilo mušricima se radi, niko se neće pustiti svojoj vjeri. Ni oni, ni Arapi, ni Arapi, nego će biti, da će im se jel, određeni rok da primi islam, pa ne primi islam. Ona će se potamaniti. Također su učenjaci razilaze po pitanju Ehl Kitabija među Arapima. Pa kažu, ni oni nemaju pravo da ostanu u svojoj vjeri, zato što su upoznali, odnosno dava je nedoma knjih. Ljudi kažu ne, nego Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi su im davali, halife su im davali sigurnost i njima je potrebno dati sigurnost.
za uzvrat da plaćaju džiziju i da im se ne nosi šteta. Na putu odnosno Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostao više od 10 noći, zatim se povratio u Medinu. Na putu su naišli na mjesto izvor zvani Vešel. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: neka niko ko nas prestigne do te vode ne napije se sa nje, odnosno nek niko ne pije tu vodu ako nas prestigne ode prije nas na to mjesto. Međutim, skupina munafika koji su bili u vojsci išli do kraja i vraćali se, napili su se, a izvor je bio dovoljan samo za trojicu ljudi da se napiju. Pa je voda presušla. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je došao, upitao ko je ovo učinio. Kaže, taj i taj, taj i taj. Onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem reče, zar nisam zabranio da se pijete? Pa ih je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prokleo i molio Allaha protiv njih. Zatim je se spustio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem do samog izvora, stavio svoju ruku, a ispod njegove ruke je potekla voda do te mjeri da se čulo šikljane kao jakog vodopada. Pa se svi napili, abdestili, očistili i tako dalje. Jedan od mudžiza kojima je Allah subhanahu wa ta'ala počastio svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon povrata sa Tebuka, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došavši u Medinu, prvo što je učinio jeste bilo rušenje Mešid Dilal. Naime, munafici su napravili džamiju, odnosno mešid, došli kod Allahovog poslanika i rekli, napravili smo ovaj mešid zbog potrebe, zbog noći, zbog kiše, zbog hladnih noći i nama bi bilo drago da dođeš da klanjaš u ovoj džamiji. Ovdje se sve kaže, ja sam se pripremio za put, nego kad se vratim, onda ću inšallah, doći vam pa ću klanjati u toj džami. Ali Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla objava. Oni koji su uzeli džamiju da bi naštetili iz kufra i da bi razdvojili safove muslimana i da bi pripremali u borbu protiv Allaha i njegovog poslanika i tako dalje i tako dalje. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio da se džamija sruši. Njih je bilo 12, dakle bilo je 12 munafika koji su tu džamiju gradili. A imao su za cilj da razvoje džemat. Što se bi tamo učinio? Mešid dirar. Džamija šteti. Dirar. Bilo ih je 12, a Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Maluku ibn Duhšumu, Mu'anu ibn Adiju i rekao, idite, kaže, kod te džamije, čiji su oni koji su se gradili, zulumčari, srušite je i zapalite. Tamo su bili Hizam ibn Halid, dakle poznati munafici. Mnogo puta se pita ljudi ko su to munafici bili u vrijeme Božih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo su njihova imena. Hizam ibn Halid, Sa'lab ibn Hatib, Mu'atib ibn Kušeir, Ebu Habibe ibn Ez'ar, Ibad ibn Hanif, Džarija ibn Amir, Muđma ibn Džarija, dakle ovo je otac njegova dva sina Zaid ibn Džarije, Nebtel ibn Haris, Bahzeđ, Bidžad ibn Uthman i Vedija ibn Thabit. Dakle, ovih 12 munafika koji su zauzimali sonsu, koji su gradili džamiju, šteti ili mešid dirar, da bi razdvojili muslimane. Trojica onih koji nisu padali među munafike, ostali su za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, su bili Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabija i Hilal ibn Umeje. Oni su iz nekih svojih ličnih razloga ostali. Ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem s povrata, odnosno kad se vratio sa Tebuka, naredio ashabima da niko sa njima ne govori. Punih 40 dana sa njima niko nije pričao. Oni su pokušavali, dolazili su, gledali su sebi najbliže ljude, molili su da se zauzme kod Allahovog poslanika, međutim niko sa njima nije htio razgovarati. Ne zamislite u jednom džematu gdje žive novotari. Ti zato koji promoviraju novotariju u Allahovu vjeru. Ili čovjek koji nikada ne klanja, ili čovjek koji pije, kocka se, bludniči i tako dalje. I kad umre takav čovjek, a onda imam u tom mjestu, u tom džematu, kaže ovakvom se ne klanja dženaza,
nego po šarijatu je da se baci na najbliže smeće gdje će ga ljudi vidjeti, gdje će truhnuti smrt, gdje će ga psi rastrgati. Što mislite logikom, šta bi se desilo sa takvim džematom? Bio se džemat popravio ili pogoršao? Ali da je to stav svih vjerskih predstavnika u jednoj državi. Popravio bi se džemat. Jer, ako je pripadnik islamske zajednice ili muslimanskog džemata, nema pravo, ko što pojedini u Sloveniji radi, pa dovedu popa da im obavi sahranu. Muslimani, kažu, muftija nam je govorio jednom prilikom, pozvan smo od jednog dijela porodice da klanjamo dženazu. Pa smo došli tamo, drugi dio porodice koji nisu sa ovim razgovarali, doveo je popa. I sad ja je pop razgovaram, ko će, ja dženazu, ćeš ti sahranu. Kaže ovaj muftija kaj ima, halal ti bio džabe, ti nosi ga kaj on je sama i krenuo aman tokom čitavog života, dok nije ostavio porodicu koja će ga zbrinuti. I šta mu je pop odradio, pop je naredio prvo da ga spali, pa će onda, kako se zove onaj? Urna. U urni, onda će ga pop malo poprskati, prosući ga na savil, već koje verijice u Sloveniji. Helem nisi. Dakle, ako bi džemat stao da sa novotarima ne razgovara, da im ne odgovara na selam, kao što se njima na selam ne odgovara, sa njima ne prijeti, da se sa njima ne rukuje, da sa njima, dakle, ne stvari nikakvu komunikaciju, došlo bi do totalne ispravke džemata, a svi oni koji su suprotno djeluju Allahove vjeri, kada bi bilo do te mjere dovedeno da im se ne klanja dženaza, onda bi se njihova djeca zapitala, aha, hoće li naša sudbina biti ovakva? Pa hajmo u džamiju, pa makar ne bilo to ono, jel, što jest, što, čega se dodati, to jest iskrenost, jer sliđe je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali barem bi džemat ličio na džemat. 50. dan, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, halalte, 40. dan, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se odvoje od njih njihove žene. Da se odvoje od njih njihove žene. Od koga se žena odvaja? Od kjafira. Međutim, oni izbili kjafir. Pa su pitali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da li da ih razvedu? Jer samo da se, ne, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne, samo da se razdvoje. Dakle, nisu bili kjafiri, nisu još okarakterisani kao munafici, ali nisu spadali ni u džemat muslimana, jer sa njima niko nije razgovarao. Pa je došla žena od Hilala ibn Umeje i rekla, Boži poslaniče, on je star čovjek, nema potrebe za ženom, hoćeš li mi dozvoli samo da mu hizmet činim? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, samo hizmet, bez priče i bez ičeg drugog. Dakle, samo mu hizmet čini, zato što nije imao nikoga drugog. Pa je tako je bilo. 50. dan, došao im je haber o radosnoj vijesti, a to jest Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ih je pozvao kod sebe. Zašto? Jer Allah subhanahu wa ta'ala objavio njihovu teobu i onoj trojici koji su ostali za tebe, odnosno Allah subhanahu wa ta'ala kaže, Allah je oprostio vjerovjesniku i muhađirima i ensarijama, onima koji su ga slijedili u teškom času. Sa'at al-usra, a to je u bitci na Tebuk. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, posle što su srca neki od njih mogla da skrenu. Thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim, zatim im je oprostio, on je zaista milostiv i prašta. Wa ala thalathati alladhina khulifu, i trojici koji su izostali, a to su bila ova trojica koju smo malo prije spomenuli. Zatim ovo majetu je također dokaz da Allah subhanahu wa ta'ala oprostio svom vjerovjesniku muhađirima i ensarijama. Za uzvrat šijama koji tvrde šta? Da su ensarije i muhađiri činili nepravdu, bili zulumčari, izmijenili Allahovu vjeru i tako dalje i tako. Ja bi ibn Malik, Hilal bi ibn Umeje i Ušedr, kako se zahle? Murara ibn Rabija. Mirara ibn Rabija. Da, inša Allah, posle pauze ćemo nastaviti sa Allahom sve. Hvala. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Nakon povratka iz bitke s Tebuka, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je došlo pleme Thaqif, odnosno delegacija plemena Thaqif, došla kod Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Povod je bio to što je Urva ibn Mesud, dakle pripadnik plemena Benu Thaqif, primio islam i rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ja ću otići kod svog naroda i pozvat ću ih u islam. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nemoj, oni će te ubiti.
Međutim, on kaže, ja hoću da im obznanim islam, hoću da ih pozovim. Otišao je, međutim, pleme, njegovo dakle, pleme nije prihvatilo to što je prihvatio, on islam niti prihvatilo njegov poziv, nego se oko njega okupili i gađali ga strijelama. Zatim su ga pitali, kažeš, prišli mu, dakle, nije još umro, pa su ga pitali kako vidiš svoju krv, tako prosud kaže, smatram je kerametom, odnosno čašću koju me Allah subhanahu wa ta'ala počastio, to je šehadet koji me Allah subhanahu wa ta'ala podario. Ja, kaže, ništa drugo nisam osim poput šehida koji su ubijeni sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa me ukopajte sa njima. Pa su ga ukopali sa ashabima, a znate gdje su ashabi kopani, na bakijama. Zatim su postoje predaje da je rekao, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, njegov primjer, u njegovom narodu je kao primjer čovjeka spomenutog u suri Jasin sa njegovim narodom. Nakon toga, dakle, događanja, pleme Benu Thaqif, znajući šta su ratovi da su ubili muslimana, pripremili su delegaciju da odu kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da prihvati islam. Mugire ibn Šu'abe je bio taj koji će nagovijestiti njihov dolazak, odnosno da uzmemo štulu kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Benu Thaqif, odnosno pleme Thaqif je bilo ogromno utjecajno pleme među Arapima. Pa ga je susreo Ebu Bekr i rekao, dozvoli meni tu čast da ja obavijestim Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kad su došli pred Ebu Bekr kaže, hoćete da vas podučim kako ćete pozdraviti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kažem, ne, mi ćemo ga pozdraviti kako mi hoćemo. Pa su ga pozdravili na džahelijetski način. Zatim, zamolili su poslanika da postavi uslove pod kojima će primiti islam. Od njih je bilo da im Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ostavi 3 mjeseca plata. Da im ostavi njihovo božanstvo 3 mjeseca. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne, ni jedan mjesec. Kažu, Božji poslanik je 2, kažu, ne, ni jedan, kažu, barem jedan, kaj, ne, dan, dva, ni jedan dan. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije ostavljao na širku, nije im ostavljao njihovo božanstvo, da ga on dalje obožavaju. Zatim su rekli, Božji poslanik, nemoj nam rušiti naše kipove, odnosno nemoj nam narediti da mi rušimo naše kipove s našim rukama. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, što se tiče toga, to ćemo kaj pomoći, srušit ćemo mi vaš kipove, ne morate i vi rušiti. Zatim su rekli, Božji poslanik, nemoj nas obavezive da klanjamo. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže... A Bibi Džahil došli da primi islam, Isus ne radi. Dobro, ovo će biti pitanje posebno za tebe na ispitu. Kako si muslimani, budete ti ima primili islam. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, što se tiče toga da rušimo, odnosno da lomimo ili razbijamo vaše kipove, da naredi da vi razbijate, kaj to ćemo, kaže, mi pomoć pa ćemo to riješiti. Što se tiče namaza, nema dobra u vjeri bez namaza, odnosno nema dobra u vjeri u kojoj nema namaza. Još jedan dokaz, odnosno odgovor svima onima koji ne obavljaju namaz, busaj super sa, ja sam musliman, ne, ti si bošnja patriota i nažalost veliki kafir. Zatim Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je potpisao sa njima ugovor kao i sa svim drugim, dakle, delegacijama što je potpisao ugovore i poslao im Osmana ibn Abi Asa, smatrajući Osmana ibn Abi Asa najučenijim i sposobnijim među njima da shvata stvari vjeri i da ih podučava Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Zatim Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poslao Ebu Sufjana ibn Harba i Mughiru ibn Šu'abe da sruši Lata. Halalte. Da sruši Lata. Kad su došli, možete zamisliti, kad sruše nam na dva taguta, na dva kipa u Afganistanu, da se čitao dunjaluk, pa im iskini među muslimanskom ulemom poput Kardavija, okrenu se. I šta su rekli? Nemojte rušiti kulturu među kulturama ljudi. Zato su, kao bi vajel, talibani, vehabije, haridžije i tako dalje, jer su srušili navodno znak kulture tog kraja. E isto je taj slučaj. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije ostavio u Afganistanu, odnosno nije ostavio Lata kod Thaqif, nego je poslao ovu dvojicu ashaba, Ebu Sufjana i Mughiru, da ga sruši. Kad su došli, ostali muslimani, dakle, ovi su primili islam, Thaqif, bojali su se i govorili, zar se ne bojite da će vas
potrefiti, odnosno pogoditi guba, šuga. Da vas neće pogoditi sljepilo, ludilo i tako dalje. Kaže Ebu Sufjan je prišao i udario ga je sa krampom. Nešto poput krampa, dakle nešto ima, jel, gozdeni žiljati dio. A onda mu je prišao Mugire ibn Šuabe, pa su ga rušili, onda su prišli ostali muslimani i zajedno ga srušili, dakle ono su Alata srušili do kraja. Nakon toga dolazi 9. godine hadž Ebu Bekra i Alije, kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao ih da obave hadž, Ali je naredio da poviče među ljudima, odnosno da se odrekne, odnosno da kaže kako se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odreče mušrika, odreče se njihovog širka i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Beraje, a to je sura Teube, kaže: odricanje od Allaha i njegovog poslanika onima kojima ste dali zavjet, odnosno ugovor od mušrika. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže: putujte na zemlji 4 mjeseca i znajte da nećete prevladati Allaha, Allah će poniziti kafire. Dozvola od Allaha i poslanika ljudima na dan velikog hađa da se Allah odriče mušrika i njegov poslanik. Dan velikog hađa je kada? Dan Arefata, kad se skupe svi ljudi. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže: ubijajte mušrike gdje god da ih nađete, uzimajte ih, to jest hapsite ih, zatvarajte ih i onda ih spriječavajte na svakom mjestu, osim ako ne dođu pokajanja, obave namaz, dadnu zekijat, onda ih pustite, jer Allah prašta i milostiv je. Alija je nakon toga povikao među ljudima i rekao: ove godine, dakle te godine zadnje, posle ove godine neće mušik obaviti hađa, niti će u džennetu ući kjafir, niti će ko oko, ovo će nam doći u ispitu, niti će ko oko Kjabe obilaziti go, a onaj kod Allahu poslanika ima ugovor, njegov ugovor je do roka kad je dogovoren. Njegov ugovor je do roka kad je dogovoren. Dakle, 4 stvari. Da u dženet neće ući kjafir, da neće posle 9. godine mušik obavljati hađ, da neće niko obilaziti oko Kjabe go, i da onaj koji ima ugovor sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, da će taj ugovor trajati do vremena do kojeg je i dogovorio sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. A ostali koji nemaju ugovora nakon 4 mjeseca posle ove objave, bit će svi šta? Oni koji ne primi islam bit će počašćeni. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala je naredio borbu protiv mušrika, kao što spomenuo malo prije u prethodnim ajetima. Međutim, pojedine Kurešije, dakle koji još nisu bili primili islam, kažu: mi smo stanovnici Harema, mi smo ti koji poje hađije, mi smo ti koji posjećujemo, odnosno činimo umru i hađ kod Allahove kuće. Pa im je Allah subhanahu wa ta'ala odgovorio: Allahovu kuću posjećuje onaj ko vjeruje Allaha i u sudnji dan. Dakle, mušrik nema prava da više posjećuje Allahovu kuću. Nakon hađa preselio je vođa munafika Abdullah ibn Ubej, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem htio da mu klanja dženazu. Pa onda je Omer rekao: Boži poslaniče, Allahu te vrijeđao, te govori i tako dalje. Pa mu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: Omere, pusti me, to jest skloni se, meni je dato da na odabir. Kao što Allah dželešanu kaže: molio ti za njih ili ne molio da im se oprosti, kada ih molio za njih 70 puta, Allah im neće oprostiti. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dalje nastavlja pa kaže: kada bih znao da će im se oprostiti da moli više od 70 puta, ja bih molio više od 70 puta. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala je počastio Omera, pa je objavio: nemoj nikada više klanjati nikomi. Nemoj više nikada nikome klanjati, kogod da od njih umri, i nemoj stajati, nemoj bdjeti nad njegovim kaburom, oni ne vjeruju Allaha, njegovog poslanika, oni su umrli kao griješnici, to jest monafci. A da ne govorim, Abdullah ibn Ubej
i njegova klapa Hamo Pipastala ekipa, šta su bili? Šta su bili? Munafica, šta je munafik? Onaj koji očituje islam, dakle, u javnosti se pokazuje kao muslim, klanja i tako dalje, a u duši krije kufr. Za razliku od onih današnjih naših munafika, odnosno nevjernika, koji niti klanjaju, niti pod ništa, što malo prije spomenem, busaju se u prsa, ja sam taj i taj, a on nije ni jedan od čitave rečenice. Devete godine, odnosno deveta godina, je bila čitava godina delegacija koje su dolazile kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sva arapska plemena, okolna plemena na arapskom poluotoku su primali islam. U tom povodu Allah subhanahu wa ta'ala objavio suru An-Nasr i zamislite prve ajete koje je Allah subhanahu wa ta'ala objavio svojim poslaniku. Početak, kad smo govorili prije 4 hefte, o stanju muslimana i seljenju Habeš, odnosno u Abesiniju, prva hidža, druga hidža, zatim hidža u Medinu. I onda kada Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje pred sami kraj poslanstva i kada dođe Allahova pomoć i veliko otvorenje, to jest velika pobjeda, vidit ćeš ljude kako ulaze Allahu u vjeru u skupinama. Onda veličaj, odnosno hvali gospodara svoga, traži oprosta od njega, on je taj koji prašta. Dakle, velika razlika onda i nakon 23 godine, šta je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem postigao sa svojom davom, da delegacije dolaze kod njega da traže zaštitu, da primaju islam i da se podčinjavaju, odnosno se pokoravaju Allahu i njegovom poslaniku. Mnoga, kažem, delegacije dolazile kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Neki su od njih imali različite uslove, neki su obraćali Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem na ružan način, pozivali su ga, o Muhammede, izađi iz soba, što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem smeta, pa Allah subhanahu wa ta'ala objavio suru Al-Hudurat. I oni koji te zove iza soba, dakle razmišljajući stvarska Muhammede. I nije dozvio nikom da kaže Muhammed, nego treba ga zvati Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanik, Allahov vjerovjesnik i tako dalje. I to obavezno uvijek reći sallallahu alejhi ve sellem. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, škrt je onaj pred kojim se ja spomenim, a ne donese salavat na mene. U delegaciji Benu Amir došao je Amir ibn Tufail, Erbed ibn Qais, kao predstavnici svoga plemena. Oni su bili šeitani, odnosno bili su šeitanski predstavnici svoga plemena. Jer Amir ibn Tufail i Erbed ibn Qais su se dogovorili da Amir priđe Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da ga zagovara, a da Erbed ode iza leđa Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da ga ubije. Pa je Amir ibn Tufail došao kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno, prije što je došao, kaže, kako ću ja počiniti Muhammed, kako ću ja primiti njegovu vjeru, kad sam ja, kaj taj uglednik arapskog poluotoka, i svi se ljudi trebali počiniti men. Pa je se, dakle, namjerio sa tom namjerom, odnosno s tim nijetom, da ode kod Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I onda kaže on, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed uzme me za svog prijatelja. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne, sve dok me posvjedočiš da nema drugog božanstva, osim Allaha, jednog jedinog koji je ortaka, nema. To je ponovio tri puta i tri puta je dobio isti odgovor. A sve čitao vrijeme davo išarat Erbedu, ovaj ubijaj ga, jer odraćuje navodno pažnju Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I kad se ništa nije desilo, ovaj rekao, ja neću prihvatiti islama, otišao je. I kaže on Erbedu, jesi li ti, kaže, normalan? Ja tebi kad čitao vrijeme migam, skrećem u lijevo, a ti, kaže, ništa. I kaže on, jesi li ti, kaže, lud? Ja, kaj, nikoga nisam vidio osim tebe, ja sam, kaže, tebe treba da gađam sabljom. Što? Allah subhanahu wa ta'ala ga učinio slijepim pa nije vidio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kad je otišao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže gospodaru moj, odnosno Allahu, zaštiti me od Amira ibn Tufaila. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala poslao na njega kugu i on je crknuo, odnosno kuga ga je ugušla, jel doslovce ovdje kaže da ga je kuga ugušla pa je crknuo na putu povratka od Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kada Erbed se vratio svom narodu, Benu Amir, plemenu Benu Amir, pitali su ga šta se ostavi za sebi. Kaže, nisam, tako me laha, nisam ostavio, kaže, ništa. Pozvao me u ibadet, odnosno pozvao me da robujem nečemu, što bi, kaže, ja volio da bude spremit pa da ga ja ubijem. Koga? Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala dva dana nakon ti njegove riječi poslao grom iz vedra neba, pa ga je grom spalio na mjestu. Onda Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje i on je taj koji šalje munje pa njima gađa koga on hoće, dakle u suri Ra'd.
od plemena koja je došla je bilo je pleme Benu Hanif, a sa njima je bio Musailime Kedzab. Svi su oni došli dati Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem prisegu, osim Musailime Kedzab. Musailime Kedzab, nakon što se vratio svojim narodom, nije dao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem prisegu, vratio se svojim narodom, dakle Benu Hanife, i rekao im: ja sam se ortačio sa Muhammedom u njegovom poslaniku, ja sam vaš poslanik. Onda je počeo da pjeva pjesmice, kaže, je tvrdići da je dobio objavu. Allah me je počastio time što me mati rodila. Dao je da me nosi 9 mjeseci, dobro ja prevodim u arapskom, to malo ljepše i smiješnije izgleda. Dao je da me nosi 9 mjeseci, a onda ja sam izašao iz krvi i njenih crijeva. Dakle, tvrdići da je to njemu objava došla. Adi ibn Hatim, jedan od ashaba, čije pleme bilo kršćansko pleme, dakle bilo su kršćani. Odnosno, kršćani se nisu delili na plemena, delili se na porodice. Nego porodice ti i ti, dok su Arabi se delili na plemena. Adi ibn Hatim priča o svom islamu. Kaže, najviše sam mrzio ljudi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nisam ga, kaže, mogu podnijeti. Bio sam ugledan i častan kršćan, ali kad sam čuo da se širi Muhammedova vjera, pobjegao sam. Pripremio je svoju porodicu za bježanje, ali nije mogu voditi, pa je ostavio koga? Ostavio svoju kćerku. A onda Muhammedova sallallahu alejhi ve sellem, konjica kada je naišla, zarobila je njegovu kćerku. Doveli su i Medinu. I ona je rekla Allahom poslaniku, u stvari neko je dao znak da moli Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže: Allaho poslaniče, otac je uništen, tu jest, kao nema više oca, jel? Otišao je, pa me podari, neka tebe Allah podari blagodat. Tu jest, pusti me da idem svojim putem. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko te je ostavio, ko je tu otišao? Kaže, a kao ona odgovara: Adi ibn Hatim. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem reče: jel to onaj što bježe od Allaha i njegovog poslanika? Tako je, kaže, prošlo 3 dana i svaki put sam dolazila molići ga. Treći dan, kaže, pokazao mi Alija ibn Abi Talib da ga ponovo zamolim. Ja sam rekla: Boži poslaniče, uništen je otac, dok nema oca, otišao, ostavio i tako dalje. Podari mi tu blagodat, to ispusti me, da i tebe Allah podari blagodat. Kaže, podarana te blagodat, slobodna si idi. I onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pripremio, spremio, dao joj putar, odnosno pripremio za puta, dao joj jahalcu i poslao je. I ona je našla koga? Svog oca. Kaže ona njemu: teško tebi, idi kod njega, pa vidi, odnosno primi islam. Kaže: ja islama ne mogu primiti, ja smatram njega kraljem. Kaže: vidi, ono što vidiš kod njega bit će ti znak jel poslanik ili je kralj. Kaže Hatim, odnosno Hatim kaže: pa sam se uputio i otišao kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kad me je vidio, pita je, kaže: ko je to? Kaže: Adi ibn Abi Hatim. Kaže: ustao je prema meni, uzeo me za ruku. Hajde, kaže, sa mnom. I onda smo, kaže, u putu išli, pa je susreo jednu staru ženu i sa njom je dugo, dugo razgovarao, dok sam ja čekao. Pa sam rekao: vallahi, ovo nije kralj, jer kraljev ne razgovara i sa svojim narodom. Zatim je poveo u svoju kući, pa je uzeo jedno šilte i bacio pod nama i rekao: sjedi. Kaže: ne, ne, nego ti sjedi. Kaže: ne, ti si gost, kaže, ti sjedi. Kaže: vallahi, ovako kraljev ne radi, ne daje svoje šiltete da sjedi bilo ko na njih. Kaže: pa sam znao da je Allahov poslanik, onda ga je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kudeć i ružić rekao: jer znadeš da između tebe i ovi i tvoje vjere nije ostalo ništa, osam nije te ostalo ništa da primiš islam. On odgovori, odnosno znao sam, kaže, da si ti Allah poslanik. I to je, dakle, bio razlog da primi islam Adi ibn Abi Hatim. Također Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je slao izaslanike, poslao u Jemen Mu'aza ibn Džebela, govoreći mu: olakšaj, nemoj otežavat, obraduj, nemoj rastjerivat, doćiš kod ljudi ehl kitabija, on će te pitati o ključevima dženneta. Prvo što ćete pitati o ključevima dženneta, ti im reci šehadet da nema drugog Boga osim Allaha, jednog koji ortaka nema. Također Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je slao
namjesnike da ubiraju zekijat. Dakle, ovo je bila samo, ovo je bio znak da se oformila islamska država. Delegacije dolaze i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem raspoređuje svoje namjesnike u mjestima, u gradovima, podučavaju ljude vjeri. Uzimaju od njih zekijat i sadaku, ali opet šta? Isti taj zekijat i sadaka ne vraćaju se bogatašima, nego se dijeli komi, siromasima, za razliku od svih drugih ustava, svih drugih uređenja, nepravednih, današnjih postojanja, prijašnjih imperija i današnjih nepravednih država. Pred kraj života Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pojavili se dva lažova, Musejlime Kezab i Esved el-Anesi. O Musejlime Kezabu smo malo prije govorili, kako je tvrdio da je Allahov, da je drug Allah ili ortak Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je nagovijestio njihov dolazak, kaže: usnio sam u snu da su mi okačene dvije narukvice, pa sam puhnuo u njih, one su, kaže, odletjele. Pa sam ih protumačio da je to stanovnik iz Jemena i stanovnik iz Jemame. Iz Jemena je bio el-Anesi, a iz Jemame je bio Musejlime Kezab. Musejlime Kezab je napisao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pismo i kaže: selam alejk, paškar je selam alejk. A posle, odnosno zatim, ja sam se kaj sa tobom udružio u tvojoj stvari, to jest u tvom poslanstvu. Menka je pripada pola zemlje, a Kurejšijama pripada pola zemlje. Ali Kurejšije su ljudi ugledni, pa je poslao dvojicu zaslanika Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Kada Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kada je pročitano pismo, kažu ashabi: šta ćeš Boži poslanić reći ovoj dvojici? Kaže: vallahi, da slučajno nisu izaslanici koji se ne ubijaju, ja bi, kaže, sad na licu mjesta ubio. Zatim je Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem napisao, odnosno naredio se napiše Musejlim: bismillahirrahmanirrahim, od Muhammeda Allahovog poslanika Musejlim Kezab. Selam je na onoga koji slijedi istinu i uputu, a zatim: Allahova je zemlja čitava, on je daje kome hoće od svojih robova, a lijep završetak pripada bogobojaznima. Dakle, znaje da ti nisi niko i ništa, da tebi ne pripada, jer je Musejlime Kezab znao, bio je svjestan da laže. Nakon toga dolazi oprosni hadž, to je zadnji 10. godine, kada Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se pripremio sa sahabima, odnosno da obavi oprosni hadž, na kojem održao poznatu hutbu. U toj hutbi je istakao vrijednost Ešhurul Huruma, odnosno mjeseca Harama, zatim Allahove kuće, zatim mjesta, odnosno Mekke. Zatim je istakao važnost krvi i metka i ugleda. Zatim je poništio kamatu, zabranio kamatu i sve one stvari od džahilijeta. Zatim krvarinu iz džahilijeta i također savjetovao je muslimane da budu pažljivi prema svojim ženama. Ove stvari koje su spomenute u hutbi, dakle, su bile su najbitnije stvari, između ostalog, kažem, spomenuje blagost, milost i poštivanje žena, što se nikako danas ne može primijeniti kod ljudi. Nakon obavljenog hađa, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poslao Usama ibn Zejda u Palestinu. Spremio je grupu vojnika i naredio im da krenu prema Palestini. Također, na mnoge strane, poslao je izaslanike, odnosno svoje, možemo reći slobodno, pismonoše, ili kako hoćete. Poslao je Diheta ibn Kelbija, Kajseru, odnosno Cezaru. Poslao je Abdullaha ibn Hudhafu, Kisri, u Perziju i mnoge druge, pozivajući u islam i nudeći im sigurnost. Ovdje je spomenuo, dakle, Ibn Hišam, nakon svega ovoga, spomenuo je bitke o kojih smo mi govorili, pa kaže: Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je ukupno poveo 27 bitaka. Imena nećemo spominjati jer mi smo to spominjali kroz samo druženje. A 38 izvidnica je poslao za vrijeme svog poslanika, za vrijeme svog poslanstva. Nakon svega toga,
nakon završetka objavi, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se počeo žaliti na svoje bolesti, on počeo se žaliti na svoje bolove. Jedne noći je pozvao Ebu Muwejhiba. Kaže, Ebu Muwejhibe, kreni sa mnom na Bakije. Pa mu je rekao, Ebu Muwejhibe, meni je naređeno da molim za oprost ovim ljudima, pa hajde sa mnom. Otišao sam, a on je stao i rekao, neka je selam na vas, o stanovnici ovih kaburova. Lijepo je ono u čemu se vi budite među ljudima. Znajte da se pojavile smutnje kao komade otrgnute noći. Svaka smutnja će slijediti drugu i svaka će ona druga biti gora od one prve. Zatim se okrenuo Ebu Muwejhibi i rekao, meni su date, kaže Muwejhibe, ključevi i riznice ove zemlje i vječni boravak, odnosno da vječno živim ako hoću. Pa mi je dato da izaberem između toga, između susreta sa mojim gospodarom i džennetom. Kaže, za oca i majku bi te zamijenio Božji poslaniče, uzmi ključeve riznica dunjaluka i uzmi vječnost da živiš među nama. Kaže, ne, tako me Allaha, Ebu Muwejhibe, izabrao sam da se susretim sa svojim gospodarom, izabrao sam džennet. Zatim je molio za oprost stanovnicima Bakija, onda se okrenuo i od tada je počela njegova bolest, sallallahu alaihi sallam. A Aisha kaže, Allahu poslanik sallallahu alaihi sallam, kad se vratio sa Bakija, zatekao me u kući, ja sam rekla, boli me glava. Kaže, dakle, Muhammed sallallahu alaihi kaže, e Aisha, tako me Allaha, boli i mene glava. To jest, smrtni čas je nastupio. Kaže ona Aisha, šalio se sa njom. Kaže, bi li tebi smetalo da obriješ prije mene? Pa da ja tebi, kaže, opremim, ogasulim i da te ukopam. Kaže ona, e Boži poslaniče, bilo mi drago da to učiniš. Vratio se, kaže, kući, ali hajde ti, kaže, obići sve svoje žene. Pa je obišao, sallallahu alejhi ve sellem, sve svoje žene, a onda zatražio od njih izuna da ostane u Aishinoj kući da ga ona vidi, odnosno da ga ona liječi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je imao 13 žena, oženio se sa 13 žena. 9 je ostalo nakon njegove smrti, 2 su umrle prije njegove smrti, a 2 sa dvijema nikako nije imao odnosa. Malo prije sam spomenuo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslao Usamu ibn Zejda u pohod na Palestinu. Pa su ashabi govorili, izabrao je dječaka, ko što bi kod nas rekli, jel, zelen ili šta ja znam, nedorastao ili balavac i slično. Govorili su o njemu, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, o ljudi, dakle izašao među ljudi i rekao, o ljudi, uradite ono što sam vam rekao, to jest pošaljite Usamu, tako mi Allaha, da ste šta rekli protiv njegovog vodstva, rekli bi protiv vodstva njegovog oca, a on je zaista stvoren da predvodi ljude u ratovima, isto kao što je njegov otac bio stvoren da predvodi ratove. Pa je Usama ibn Zaid krenuo van Medine. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dakle, tim zadnjim trenutcima obraćao se ljudima, pa je rekao, o skupino muhađira, budite dobri prema ensarijama, jer, kaže, ljudi će dodavati, samo ensarije će ostati onakvi kakvi jesu i neće se mijenjati. I zato kada budete lijepi prema njima i prelazite preko njihovih loših dijela. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je obolio do te mjere da više nije mogao izlaziti da obavlja namaz. Pa Aisha kaže, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pritisnuo na bolest, rekao je, naredite Ebu Bekru, neka predvodi ljude u namazu. Pa sam rekla Allahov poslaniče, Ebu Bekri je slab čovjek, slabog glasa, puno plače kad uči Kur'an, a on reče, naredite Ebu Bekru, neka predvodi ljude. Pa sam opet, kaže, rekla Božji poslaniče, Ebu Bekri je slab čovjek, blag čovjek slabog glasa, plače dok uči Kur'an. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, vi ste uistinu Jusufove prijateljice. To jest, neće se okant, dok ne postignete svoj cilj. Pa je opet rekao, naredite Ebu Bekru, neka predvodi ljude. Kada je Ebu Bekr otpočeo namaz, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem
je izašao među njih, pa su pomislili da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ozdravio. Uskomješali se o namazu, pa su napravili mjesta da on prođi, a on im je išaretio da ostanu na svojim mjestima, a onda je prešao do Ebu Bekra. Ebu Bekr, kad je osjetio da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prilazi njemu, pomakao se u stranu, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga povukao, čvrsto ga postavio, dakle, potapšu ga po leđima i kraj njega sjedavši, sjeo da klanja saba namaz. Alija i Abbas se susreli i jedan drugom govore, odnosno Alija kaže, tog dana izašao, pa su ga ljudi pitali, evo Hasane, kako je osvanuo Allahov poslanik? Pa je rekao, osvanuo je sa hvaleći Allaha zdrav. Pa je Abbas, kaže, uzeo moju ruku i rekao, Alija, ti znadeš da smo mi, kaže, njegova familija, hoćemo otići kod njega prije smrti pa da tražimo da nas, jel, odnosno da preporuči nas kod naroda. Pa je Alija rekao, što se mene tiče, tako me Allaha, ja neću učiniti ono što mi Allah dao, ne može mi niko zabraniti. Abdurrahman ibn Ebi Bekr, dakle, brat od Aiše, ušao je kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem dok je on ležao u Aišnom krilu. Pa je vidio misvak u njegovim ustima. I onda je išaretio, dakle, pokrenuo se kao išaretom da mu treba misvak. Aiša kaže, hoćeš li misvak Božih poslanička? Kaže, hoću. Pa uzela sam, kaže, pljuvačkom ga nakvasne, onda sam dala Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On ga je tako čvrsto stisnuo, što nikad od tada nije čistio zube. Onda je popustio i nakon toga, sallallahu alejhi ve sellem, je i umro. Nakon Muhammedovi sallallahu alejhi ve sellem smrti, ashabi su se okupili, dakle još Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije bio ni ukupan, okupili su se, odnosno Sa'd ibn Ubade, otišao je sa Ensarijama u stranu, Alija, Talha i Zubair ibn Avam se otišli na drugu stranu, a Ebu Bekr i Omer su ostali govoreći ko će naslijediti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao halifa. Pojedinci koriste ovaj događaj pa kažu nisu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ni ukopali, a otišli se boriti za vlast. Ne, nego smatrali da treba postojati halifa koji će ih predvoditi prije nego što ode onaj koji ih je predvodio do tada. Ako se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ukopa, doći do velike smutnje i zna se već čega. Pa su dali, dakle, dogovorili se, Ebu Bekr i Omer su otišli kod Sa'da ibn Ubade, otišli kod Ensarija i dogovorili se sa njima da Ebu Bekr bude halifa. Međutim, neki su usprotivili, rekli su ne, halifa od nas, halifa od vas, to jest dvojica halifa. Pa je Omer primijetio da bi moglo doći do raskola među ashabima. Pa je rekao, Ebu Bekr, pruži ruku da ti dadim prisegu, i onda su ostali dali prisegu, a nakon toga je došao Alija, Talha i Zubair, da su dali prisegu Ebu Bekr. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem su pripremali, dakle, pripremali su ga, kupali, Alija, Abbas, Fadl, također drugi sin od Abasa, i treći sin, Kutham, Abasov, Usame ibn Zaid, jer Usame kada je čuo nadomak Medine da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem preseljaje, vratio se, nije htio otići u borbu, nego je vratio se da isprati Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zatim Šukran, ime sluge Allahovog poslanika, oni su ga kupali, a pridružio im se također Evs ibn Hauli, njih sedmorica su dakle pripremali Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kad su htjeli da ga okupaju, nisu znali hoće li ga skinuti, hoće li odjeću skinuti sa njega ili će ga kupati dok je u odjeći. Zašto? Jer sramotu, odnosno stidno, mi kažemo sramotni dio tijela, stidni dio tijela poslanika niko ne dotiče osim koga? On je njegova porodica. Znači, kaže, sve je obuzio san u trenutku, pa im je onaj nadahnućem ukazano da ne skidaju sa njega njegovu košu, nego da ga okupaju, poljevaju vodu i da trljaju njegovo tijelo onako dok je u odjeći. Zatim su ga umotali u tri dila čefine, dva kraća, jedan dugi, to jest od glavi pa do pijeti. Zatim su se raspravljali gdje će da mu iskopaju kapur. Pa je Ebu Bekr rekao, čuo sam od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, neće ni jedan poslanik, vjerovjesnik umrijeti, a da neće biti ukopan ondje gdje je umro.
pa su podigli njegovu postelju i njega sallallahu alejhi ve sellem iskopali kabur ispod postelje i tu su ga ispustili. Zatim kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem su ulazili muškarci u skupinama, grupa po grupa, pa su klanjali, a imama nisu imali. Zatim su ulazile žene i djeca, pa mu je svako klanjao dženazu sallallahu alejhi ve sellem. S tim da su ga u kabur spustili Alija i Fadl, Alija ibn Abi Talib i Fadl ibn Abbas, Huthmi ibn Abbas i Shuhran, sluga Allahovog poslanika. Nakon Muhammedovi s.a.v. smrti, muslimani su bili dovedeni u smutnju. Veliki broj plemena je odmetnuo se od Islama, jer gubitak, odnosno preseljenje Muhammeda s.a.v. za pojedince je bio težak. Omer ibn Khattab kaže, kogod kaže da je Muhammed umro, ja ću ga ubiti. I onda je Ebu Bekr došao i rekao, o ljudi, onaj koji je obožavao Muhammeda, Muhammed je umro. Onaj koji obožava Allaha, Allah je živ i on ne umire. Zatim je proučio, وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا الرَّسُولُ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ رُسُولُ أَثَئِمْ مَاتَ وَقُتِلَ انْقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ. Muhammed je poslanik i prije njega su bili poslanici. A šta ako je umro ili bio ubijen, zar biste se vi vratili u kufr? Pa je Omer pao na zemlju. Kaže, tako me Allaha, kao da nikad dotad nisam čuo taj ajet. Tako mi je bilo teško, da sam znao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem preselio. Primjer čovjeka koji je ostavio čitav sistem života putem Kur'ana i sunneta. I kaže, sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada je odabirao da preseli kod Allaha u Aishnom krilu, govoreći bel rafiku lala, kaže, gospodaru moj, nisam zabranio ništa osim što je zabranio Kur'an. Ništa nisam zabranio osim što je zabranio Kur'an. I sva njegova djela, i čitav njegov govor, samo je ono što mu je Allaha objavljeno. Ništa po hiru, ništa po onome što je on, sallallahu alejhi ve sellem, htio. Ali Allah ga je subhanahu wa ta'ala uzdigao i podario mu ono što vi danas vidite, to jest da ima svog umeta preko po nekim statistikama, preko milijardu i pol sljedbenika, dok je na početku poslanstva bilo ih samo malo, pa Muhammed s.a.v. kaže Vahar al-Islamu gariben, vose jaudu gariben, fathuba li lureba. Islam se pojavio na pojedincima, ili neki prevodi čuđacima, pa će se vratiti na pojedincima, blagoli se pojedincima, to jest onima koji budu primjenjivali njegov sunet, sallallahu alaihi sallam. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji kad čuju njegove riječi, njega i slijede. I neka Allah subhanahu wa ta'ala podari tu deređu da se sa njim udružimo u džennetu i na njegovom izvoru. Reci Murise, nešto ti opitat? Sajkaj. Hajde, inšalno. S ovim smo završili životopis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Idemo na tala. Biste blagovremeno obaviješteni kad ćemo što govoriti sa ispit. Sira, ja mislim da je ipak jedan od najlakših predmeta što postoji, jer život Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem svako mora znat, jer ako ne zna siru, onda ne zna u šta vjeruje ni šta u životu primjenjuje. Šala kaže, dogovorit ćemo se za termin, kad ćemo zajedno sjesti, kad ćemo šta god, odnosno prekontrolisati vašeg znanja šta ste zapamtili. A izvore vam je ono što ste zapisali ili čuli, eventualno mi ćete dobiti takve CD-ove, da možete uzeti povratne informacije.